Dobar večer, dobrodošli u Gradsku knjižnicu. Dobrodošli na početak još jedne sezone knjižnog peta. Mi smo jako sretni i ponosni što se tema na petku dijalekta u suvremenoj hrvatskoj književnosti konačno večeras obistinjuje. Nakon jako puno odgađanja, dogovaranja, otkazivanja i ponovnog dogovaranja. Tako da večeras možemo pozdraviti s nama poznate književnike Kristina Noka i Evelinu Rudan. Njih će kroz temu voditi naš večerašnji urednik i gost i voditelj Slađan. Izvolite. Dobar večer svima, dragi prijatelji. Kažem prijatelji budući koliko nas se zanima za književnost i koliko su ti krugovi sve uži i uži, mislim da se možemo nazvati prijateljima. Ponajprije bih zahvalio Gradskoj knjižnici, redakciji književnog petka što su mi ukazali tu čast voditi ovu tribinu, dakle koja evo traje već 62 godine. Cijelo vrijeme ona se dotiče vrlo živih i aktualnih tema, tako da ćemo mi i večeras, nadam se, proći kroz to. Izuzetno mi je drago evo što su sa mnom autori Kristijan Novak i Evelina Rudan. Slobodno da vam priznam, kad sam čitao njihove knjige, a radim slične tribine u Čazmi, moram priznati da sam imao veliku tremu kako ću razgovarati s Evelinom, kako ću razgovarati s Kristijanom, hoću li dorasti i biti na nivou. Dakle, današnja tema nam je dijalekt ovdje i sada, ili neki podnaslov bi bio imamo li sluha, imamo li razumijevanja za dijalekte danas. Eksperti, dakle i Evelina i Kristijan, dokazani su i kao znanstvenici i kao književnici, i na, negdje na toj razmjeđi će i teć ovaj naš paralelni slalom kroz koji ću ja pokušati zauzeti sporednu ulogu, dakle samo pikanja zastavica i zapreka, a za vožnju ste zaslužni vi. Ja bih vas molio jedan pljesak dobrodošlice za naše autore. Ipak svi prijatelji. Za početak da se uvedemo u tematiku, ja bih zamolio autore dakle, da nam pročitaju nešto iz svojih knjiga na dijalektu, a zatim ćemo malo dublje ulaziti u problematiku. Evelina, kao damu, mogu li tebe zamoliti prvo? Može. Dobro večer svima. Meni je drago isto biti ovdje i evo sad smo se upravo prisjetili da je zapravo prvo predstavljanje Neoveli, one prijašnje zbirke u Zagrebu, bilo upravo na književnom petku prije, ne znam smijem li reći, 15 godina. Počet ćemo s jednim jazzom. All That Jazz. Obraz na obraz, obraz uz obraz, zaobraz, praobraz, poliobraz, kantaju nije, ja se stišem. Ili stišem tebe za ruku, za škatulju liber, za žicu i brageše, za vlase foši i za okjale kuhivaš. Obraz na obraz, zaobraz, dobraz, kad bi samo imala tako glas na rige, dala bi pas i dvije pasice zus, eli tebi, ela, padaju drenjule, a lojze tu se shuže kako loj ta glas za obraz. Riblja namisao. Ribe prez oči, prez krljušti, prez repa, taknu kad mi pete, kad kožu debelo polimaju, usučen se sva use, umren u sebi nigdje jedan put i tako umrta plivam. Plivam do mjeseca, do gorinjega neba, do zlatnih zvijesti svitloga praha, do tamo i nazad prez prestanka plivam. Koliko još? Koliko još tuče mi u šponšah, batića po škranji i oče u uši, koliko još duraju te smrti od ribljih namisli, koliko još. Bezaki. Zapravo uvijek sam već volila bezake. Ne za pretele, susede i kume, to je sveno. Ma za mladiće ja. Na moju su miru bili mučećini,
čet je mi tjekuloni, to sam bila i sama, na moju miru pravični, branili su slabije, pisali su pisme i pošiljali po srebrne kemijske, ti bezak i ke sam volila. Dugo pokle čuvali su da ne naleti na kakoveka farabutara, skinjavca, latra, tata, nepoštenjaka i smijali se kad smo se vidjeli od uha do uha, veseli i pravi kako dah vazmenčić kasne Gavrila. Drugo, hini, tih bezak i kaj sam volila. Sad s gorinjih njih gledaju na nas doli, smiju se svetom Josipom i one mora biti bezak. Foši i kako stoliću delaju skupa, kontenti s ovim bezakom kaj ga su poslali da šin dicu dela i brajde sade. Spod Bresta meni ni pada daš i ni bilo nanki jedne barbare kubin čekala. Bilo je ništa mateti i ništa šmiti, jedan aeroplan na noćni nebu i jedno staklo od veture. Ko foši sam, a foši ni se razbila. Ne, spod Bresta meni ni pada daš i ni bilo niče sve čo bi se moglo čekat. Nikakovega žmira ki bi veživa, ni kolaka bi rabilo farmivat. I jedno jutro ko je došlo, i jedno podne ko će žmarit. Breki i tjuki će zostat na kraju, breki i tjuki s dažem i prež njega. I evo još dvije pa će to biti kratka, mislim, dovoljno je dobro. Nit. Teorija više ne bježe od svoje upletenosti, podvrgava je ispitivanju piše biti. Tako nikako je ili slično, podvrgava i podčinjava, podčinjava svoju upletenost, kad počiniš svoju upletenost, oni puci nit. Ali ne srebrna nit puža kada se miša po vrtu kako po tog zone boške kusi zasanjala 1. marča jedne subote zolša štilja u valici, nego si nika nit, ka vidi niti susede, kah i vidi, moru si joj ne popit kafe kada ti jako ni ga skuhan, ali to je sve. Svit prešestara je strašno mesto za nas strahljive. I jedna estradna. Do Indicu. Do Indicu, po cijele dane do Indicu. Hitin livu cicu priko desnega ramena, kako će su Slovenke vajk delale, piše Fortis, poši laže, mali doteče i se nacika. Ja napišem pjesmu, počne libar, dojde drugi po da imi njega, po im mandarinu, pogledam zadatju, onaj uče došla škole, skoro im brhan, njega ne nosi, nao to je za susedu, spečem kumpire, skuham brosku, po im mandarinu, drugu neću smršaviti ovega prolića, po da imi opet prvega ili drugega, zabila sam ti je sad na redu, i pročitam zbirku pjesama od pjesnika pisa i opet namorat. I ja ću se namorat, ću sigurno, samo da podajim tu dicu. Dakle, sudeći po vašoj reakciji po pjesku, vidim da se jako dobro razumijemo. Kristijane, što ćeš nam ti pročitati? Ja ću pročitati jedan komad iz Romana Čara Mati Zemla, koji je pisan većim dijelom na hrvatskom standardu, a manjim dijelom, odnosno, dijalozi su na međimurskom kajkavskom. Hešto, pujto, viknu glasno. Morao sam svoj poziv ponoviti još nekoliko puta prije ono što su se pojavili iz mraka. Kaj je to bilo s kokošaj? Upitam ljutito. Vi dvoje ste ih morali paziti. Gde ste bili? Njih dvojica se pogledaju. Pujto se iskesi i prosikće. Tu smo bili, nigdje drugdje. Hoćeš još? I odigra odmah za koleme. Nesi si ih svoju hižu, vrici ih poriniči su ti kokoši bojiše od nas. Nasmije se Hešto. Zastrnilo mi se pred očima, zaletio sam se svom snagom na manjega. Zgrabio sam ga, proklizao po blatu na koljenima i htio mu zariti cijelu šaku u njegovo ogromno zeleno oko. Prekinulo me u grlu kad sam iz neposredne blizine spazio da iz njegovih usta umjesto jezika izlazi snop debelih ružičastih crva koji su se naglo pružali, skupljajući se i šireći prema mojim očima. Odgurnuo sam ga, okrenuo se prema drugome i svom ga snagom nogom tresnuo u glavu. Pao sam na leđa, on se otkotrljao prema staroj konjskoj zaprezi. Ustao je, jednim me skokom dohvatio po ruci, otrgnuo komad tkanine veličine maramice s jakne. Kroz kapucu mu iz laktova izašla dva golema nokta kojima je u trzajima zamahivao prema mojoj glavi. Kod drugoga zamaha umalo me promašio, ali me ogrebao po licu, od uha sve do brade.
Koračao sam unatrag i htio sleda otvoriti vrata žičane ograde. Nisam mogao pronaći polugu. Prosnete kokoši, vikao sam. Njih dvojica uvijek su nestalo u tami kada bi baka izgovorila to. Bole bi ti bilo kad si na snik dojene pozu vunsknice, reče Pujtu. Konačno sam otvorio vrata, izašao, zatvorio ih i naslonio se na njih svom težinom. Gledali smo se kroz žicu. Kaj si mislio kad znavi moraš delati kaj hoćeš? Kad nas moraš hititi vunskiže? Daj boš vidio kaj je pekela. Daj boš vidio kaj je črna mater zemla. Mi mu ti pokazali. Kaj hoćete od mene? Upitao sam bezuspješno hvatajući zraka. Tao kaj mi hoćemo, nam ne breš dati. To si mi sami zevemo, reče Hešto i iskesi se. Prvo bomo zaklali druge kokoši. Onda bomo ti bako zaklali. Z nožom bomo ju spikali v hrbet. Vujčija i jakovo ženo, je bomo glove v krevo cekali dok budu spali. Te bomo ti mamu božgali. Poljali bomo ju s benzinom i božgali. Sve štere imaš rad bomo ti zeli, a tebe bomo ostavili za kraj. Živi u bursavom v hiži i saki štere bude došao k tebi i jega bomo zakrali, nada da pujto i pljesne rukama. Rekao bom vas, najte misliti ka nem, htio sam povikati, ali je z moga grla izlazio samo očajan šapat. Kom boš nas rekao upita pujto s nadmenim smješkom? Pa tebi već nišći nikad ne verje, sjemaj si već lago. Došao bom moj tata i nisam znao nastaviti, pa sam potraganim rukavom upisao suze, osim suza upisao sam i krv s lica. Tvoj tata ne bre dojiti, ne breš nam lagati. Znaš gdje ti je tata? Ne znaš, ali mi znamo. Pomislio sam da će me ispako s tim učiti, no Pujto je jedva dočekao da mi otkrije. Tvojega tatija imaju svečari, gori u šumi, bregaju. Ideš po jega? Svečari ne postoju, niti murske deklice ne postoju. Ja sam bio doli premuriv, pa u noći i nisu se pokazali, ne postoju. Rekao sam iako nisam bio siguran u to. Ušao sam u razred, blatnjav, poterane jakne, lica umiljena od suza, zemlje i krvi. Sva su djeca zanijemjela, drugarica je rekla Isuse, ali se valjda sjetila da ona ne vjeruje u te stvari, pa je rekla, ljudi moji. Evo, dakle, ti si do sad objavila zbirke Sveća Mirabi ovega prolića. Možete me slobodno ispravljati, da li ja to dobro izgovaram. Posljednja topla noć, uvjerljiv vrt, bleki i čuki i pristojne ptice. Odmah da pređemo i na tvoj znanstveni rad, možeš li nam reći koji su bili naslovi i tematika tvojeg diplomskog i tvojeg doktorskog rada? Mog diplomskog rada naslov je bio čakavsko pjesništvo, zanimljivo, dakle u Istri u 20. stoljeću. A diplomskog rada, dakle nadnaravna bića i pojave u usmenim predajama u Istri. Da li je iz toga nastala i upravo objavljena knjiga Vile Sučke? Je. Dakle, to je zapravo, da, taj doktorat. Ono, onda ima i podnaslov, žanr, kontekst i izvedba i nadnaravno bića predaja. Koliko ti u stvari bavljenje znanstvenim radom i znanstvene spoznaje do kojih si došla u istraživanjima, koliko ti to pomaže u pisanju poezije? Da li je to kočnica, prepreka ili to itekako pomaže? Ja se nadam da mi ne šteti. Ma, nekako bilo bi dobro, dakle, jedno je ono što čovjek zna na nekakvoj teorijskoj razini ili misli da zna ili nekako što je prikupljao, o čemu je razmišljao, što je istraživao i slično. Dakle, ti imaš jednu poputpinu teorijskog znanja, koja može biti od koristi, ali uvijek postoji, nekako čini mi se, veća opasnost da ne našteti. U tom smislu, ne samo kao kočenje, nego da zapravo izostane onaj osjećaj, sad opet pišem kao da prvi put pišem iznova. Bez tog osjećaja, meni barem, s obzirom na koje se nije tako lukrativna,
bojim se da bih izgubila razlog za pisanje. Dakle, u tom smislu mislim da je obrnuto, da dakle, to što pišem puno više pomaže znanosti nego što znanost pomaže tome što pišem. Bar mi se čini tako sad. Zanimljivo, ja sam ipak mislio da je obrnuto. Kristijane, možeš nam ti reći tematiku svojeg diplomskog i svojeg doktorskog rada? Mogu, da. A ovdje je mentor moj, ovoga, Velimir Piškorec. I za diplomski i za doktorat, tako se poklopilo. Pa će me profesor ispraviti ako nešto krivo kažem. Dobro. Diplomski sam radio na temelju drame gospoda Glemojevi Lože, međutim nije bio rad koji je bio vezan za nekakvu književnu analizu, nego sam istražio code switching, odnosno prebacivanje kodova u replikama koje se pojavljuju, gdje je sasvim jasno da tu nije samo jedan jezik posredi, nego se unutar pojedine replike mijenja iz recimo hrvatskog u njemački, iz njemačkog u latinski itd. i obratno. Pa čak i ne samo na granici rečenice, nego i unutar rečenice, što je prilično zanimljiv fenomen. I to sam u principu povezao sa nekakvim suvremenim istraživanjima prebacivanja kodova. To je zanimljiv tek zato što s jedne strane svjedoči o tome kako je Krleža vidio taj period hrvatske povijesti, iako se poslije ispostavilo, koliko sam pročitao, da aristokracije tog ranga u Zagrebu tada nije bilo, dakle moguće da je to ipak malo artificijalnije, a s druge strane činjenica da kada su se gospoda Glembrevi izvodila u zagrebačkim kazalištima, da su ljudi mogli bez problema pratiti sve te replike, i što znači da je postojala jedna višejezičnost kakva možda danas više nema. Dakle, to je bio diplomski, a doktorat, sad da se sjetim točno naslova, rekonstrukcija jezičnih biografija pripadnika irskog pokreta. To je nekakav nastavak, taj naslov, nemojte se ljutiti što sam zaboravio. U principu je riječ o sociolingvističkoj i kontaktološkoj studiji, koja je krenula zapravo od nekakve observacije. Pretpostavljam da su svi čuli za Dragoju Janević, dakle to je bila jedna od najistaknutijih pripadnica irskog pokreta, koja je živjela u Karlovcu i koja zapravo do svoje 24. godine života nije znala skoro pa ni riječi hrvatskog. Znala je pozdraviti možda i to, a čudno pri tome je što ona isto do svoje odrasle dobi nikad nije putovala dalje od Jastrebarskog. Dakle, ona je konstantno živjela u Karlovcu zapravo, ali pokazalo se da je njezin obiteljski vernakular bio njemački, da je konstantno bila u nekakvim društvenim okruženjima u kojima se govorilo njemački. Krenuši iz toga, vidio sam zapravo mnogi Ilirci koji su sudjelovali u tom dijelu standardizacije našeg jezika, jednostavno nisu bili izvorni govornici hrvatskog jezika, nego su odrastali u njemačkom okruženju i tek prihvaćanjem tih ideja, jel, tog nacionalnog zanosa, su oni počeli učiti i raditi na tom jeziku i na neki način stvarati normativne priručnike. Dakle, code switching kao termin u naslovu tvojeg diplomskog rada, je li to pomalo heretično? Kakva je bila, evo, možda baš reakcija tvojeg mentora? On mi je predložio to. Ne, ima u hrvatskom, dakle, prebacivanje kodova. Mislim da je to ok termin, budući da rad je bio na njemačkom, a njemački ekvivalent nam nije odgovarao iz nekoliko razloga, zato što je terminologija ponešto drugčija u anglosaksonskoj i u njemačkoj tradiciji lingvističkoj. Dobro, to je samo kurtoazno pitanje. I kurtoazni odgovor. Izvukao sam se vani. Pa, recimo, naravno da jesi. Vratimo se malo unazad, dakle, baš standardizaciji. Kako u stvari mi možemo govoriti o standardizaciji hrvatskog jezika? Da li je to bilo u starijoj književnosti koja je bila, dakle, uvjetovano čisto grafijskim prilagođavanjem pisanja pojedinih glasova, osobito palatala? Evelina, ti proučavaš i usmenu književnost. Što bi nam ti mogla na tom tragu reći? O standardizaciji? Standardizacija jezika na kojem ja pišem počela je šazom, s Marovićem, šalim se. Dakle, stvari, mislim, nije naravno tako, jer
zapravo ovaj tip pisanja čakavskog je novovječni, odnosno ima veze dakle s nekakvim nekakvom odlukom autora, recimo ne znam, od Mate Meršića Miloradića, dakle koji se može nekako staviti kao prvog koji je u kraju 19. stoljeća, odnosno početkom 20. stoljeća i kao Gradišćanac pisao na čakavskom, pa onda do recimo ne znam Pere Ljubića, dakle kao zbirka koja je prva, mislim, integralna zbirka čakavskih stihova, dakle 27. Ali i prije toga, mislim, znam, malo sam otišla od ovog što sam pitala, ali nekako mi se čini da možda će o standardizacijama, o standardizaciji zapravo govoriti jednim dijelom i Kristijan, pa da onda i ovaj dio priče o čakavskom, odnosno kako on upada u priču i s pričama, ako se može činiti zanimljivim publici. Dakle, u tom trenutku ti prvi vernakularni tekstovi čakavskih pjesnika koji se počinju pisati i počinju se objavljivati su jednim dijelom i vid nekakvog, mogli bismo reći, socijetalnosti, to je termin koji inače koristi Milorad Stojević, koji je napisao najbolju, jedinu zapravo studiju čakavskog pjesništva u 20. stoljeću. I s druge strane, koji na neki način funkcioniraju i kao vid određene pobune ili u onim krajevima koji još uvijek nemaju pravo na neki način nacionalnog izražavanja, kao što je to u Istri, kao što je slučaj s Balotom, ili kao vid osjećaja da zapravo ova standardizacija koja je već krenula i koja je štokavsko-hegemoniska, ako mogu tako reći, zapravo ne omogućava možda svim pripadnicima, dakle, ili svima onima koji se utječu ili bi se utjecali u taj tijek, da na neki način izraze ono što ih muči, da izraze dio svog identiteta. Međutim, s druge strane, odgovor, dakle, ako možemo to tako reći, odgovor glavnih književnih strujenja omogućuje i tako lijepe stvari koje se poslije više neće pogoditi, recimo dogoditi kad 1933. Olinko Delorko i Dragutin Tadijanović objavljuju hrvatsku modernu liriku, onda ona uključuje dakle i čakavske i kajkavske i štokavske, odnosno one tekste koji su pisani na standardu. I u tom smislu treba će neko vrijeme, pa možda mogli bismo reći do negdje 70-ih godina ili 80-ih čak. Ja bih zapravo rekla možda do zbirke Daniela Načinovića Liber od vremena. Uvijek je jednim dijelom to izražavanje na čakavskom ostvarivalo, barem u ovim sjevernim, dakle na istarskom području ili na Kvarneru, ostvarivalo i ovu potrebu identitetskog potvrđivanja, dakle u nekom jeziku koji funkcionira, koji je svakodnevan, koji je dakle do te mjere funkcionira u životu zajednica, da je recimo i dan danas nemoguće u Pazinu baš ući i u banku i u dom zdravlja i slično i postaviti pitanje na standard onda. Dakle, odmah je drugčiji kod, a recimo meni u Žminju gotovo apsolutno nemoguće, osim ako mi ne požele pozvati doma mamu i objasniti kako sam se izrodila ili se nešto drugo. Dakle, u tom smislu, da, jedan dio je bio i tog identitetskog dakle, potvrđivanja, a onda ja bih nekako stavila tu granicu možda upravo sa zbirkom Daniela Načinovića Liber od vremena, dakle iz 84. koja zapravo taj proces identitetskog potvrđivanja se već bio dogodio. I ona u trenutku kad nastaje, dakle nastaje iz, mogli bismo reći, gotovo posve poetskih razloga. Dakle, više nema ove dimenzije i potvrđivanja, njemu to više ne treba. To je prostor koji su obavili za njega, ne znam, ne samo Balota, jer je to
dakle drugi su razlozili njegova pisanja ili recimo Črnja, ali su obavili i Rakovac i Sinčić i Pernić i još neki Ujčić, ne Tugomil nego Rudolf i dakle još neki poslije njega. On u trenutku kad se pojavlja može se pojaviti dakle tako posve slobodno određen, možemo to tako reći, samo poetskim razlozima. Dok će recimo riječki trolist, pa on, ne znam, i Stojović i Sirnik i Stefanović, oni će zapravo dakle ovu čakavsku matricu tjerati, pa mogla bih reći u smislu promjene poetika, čak dakle njihovo prevrednovanje poetskog znaka bit će u većoj mjeri brže i prije će se događati nego što će se to događati recimo u poeziji na standardu. Ali ovdje ću stati, tu o standardizaciji nisam ništa rekao. Dobro, onda možemo nastaviti s Kristijanom, dakle baš doba lirizma, sam si rekao nacionalnog zanosa, spoznaje dakle do kojih si došao svojim znanstveno-istraživačkim radom. Evo i Evelina je spomenula dakle štokavsko-hegemonistički jezik, kako je to bilo u vrijeme ilirizma. Mislim, znamo da određeni dakle književnici su se protivili da standard bude štokavski, odnosno da počiva na štokavskom narječju, pa čak i naknadno, naravno, u dakle, 20. stoljeću. Dobro, sad kad si rekao spoznaje, sjeća se kada sam krenuo u pisanje doktorata, odnosno cijelo to istraživanje, da sam naivno mislio sad ću ja to lijepo istražiti, onda ću si odgovoriti na nekakva pitanja koja su me zanimala. Ispalo je da sam samo otvorio još više pitanja i stekao nekakve spoznaje koje su ono, jednostavno podložne revidiranje stvarno, ali ono recimo do čega sam došao je, i to me prati sad, nekakav taj osjećaj da kad god pišemo povijest hrvatskog jezika, ona je monolingvalna. A realnosti su bile više jezične. I to je taj dio koji mene zanima. To i politički kontekst, političko-društveni kontekst u kojem su se stvari događale. Konkretno što se tiče iliraca, ja ne bih bio dovoljno samouvjeren da kažem kada je standardizacija počela, ali sasvim sigurno nije počela s ilircima, a nije s njima ni završila. I ono što je mene posebno zanimalo u tom dijelu je da je postala konkurencija ne samo filoloških škola kojima se najviše pisalo u toj povijesti hrvatskog jezika, nego je postala konkurencija idioma koji su bili već u nekakvoj fazi kodificiranosti i mogli su preuzeti nekakvu polifunkcionalnu ulogu jezika. Zna se da se na Kajkavskom su se pisali stručni članci, pisali su se pravni tekstovi, postojala tu nekakva duga tradicija i postojala cijela jedna kajkavska inteligencija koja je to htjela zadržati kao svoj nekakav medij ozbiljne komunikacije. Međutim, ilirci, iako su oni većim dijelom bili iz kajkavskog područja, su donijeli tu nekakvu odluku da žele pod jednim, tada je to bio književni jezik, pod jednim književnim jezikom okupiti što veće područje, a to je onda podrazumijevalo i Bosnu i Srbiju, dakle, svugdje gdje se govorilo štokavskim, a opet na neki način privući i ne odbiti previše ovu kajkavsku inteligenciju. Dakle, taj dio je mene osobito zanimao. Međutim, stvari nisu bile toliko crno-bijela. Zna se da Ivan Bizmanić, opat u Mariji Bistrici, koji je, ja mislim, veliku većinu svog opusa pisao na kajkavskom i prevodio sa engleskog na kajkavski, on je zapravo bio jedan od najvećih podržavatelja iliraca i njihovih nastojanja. Tako da, definitivno treba tu još puno istraživanja da se zna točno što je bilo, ali ja bih relativizirao pojam nacionalni zanos. To se dosta često prenosi iz literature u literaturu bez da se točno istraži što je to bilo. Dakle, meni se čini u 19. stoljeću, posebno u prvom dijelu, govorimo o području hrvatskih zemalja u kojima je bilo 85% nepismenih, možda još i više. I kad govorimo o ilircima, nisu oni imali nekakvu mogućnost da jednostavno probude toliko veliko područje, nego je to bilo nekakav prilično uzak skup ljudi. S time da konsekvence njihova rada su se naravno onda vidjele sa velikim odmakom. No?
I zanimljivo su mi bile naravno različite projekcije koje su oni imali za taj jezik. U prvom redu, odnosno u prvoj nekakvoj fazi je to bio jezik koji je trebao biti doista zajednički za jedno veliko područje. Međutim, u nekom trenutku se vidjelo da ni Slovenci ne žele sudjelovati u tome, ni većina srpske inteligencije, tako da je to ostala nekakva ekskluzivna hrvatska ideja. Jezik kao političko pitanje, naravno, dakle, od 19. stoljeća, ali da se dotaknemo, recimo, i 20. stoljeća, 1967. dakle, deklaracija o nazivu i položaju hrvatskog jezika, pa recimo i nova deklaracija iz ove godine o zajedničkom jeziku. Dakle, dva potpuno suprotna pola u potpuno drugačijem političkom kontekstu. Kako bi bilo tvoje mišljenje o svim tim gibanjima, dakle, koja se događaju? Pa to bismo sad poslali vruće od jednog. Ovako, prvo meni je užasno ide na živce što mi ne možemo ni o čemu razgovarati na javnoj sceni, a da u nekom trenutku ne budeš prozvan ili četnikom ili ustašom. Dobre. To je prva stvar. Dakle, ja deklaraciju novu nisam potpisao, čisto zato što se s nekim stvarima ne slažem u njoj. A nisi ni star. Misliš za ovu prvu deklaraciju? Da. Ne, nju nisam ni mogao potpisati. Dakle, čini mi se da prva stvar koja me zasmetala kod nove deklaracije, iako je potpisalo mnogo mojih kolega pisaca, je bila što je ona došla sa nekakvom idejom o neutralnosti i o apolitičnosti. A čini mi se da čim je riječ o nekakvom deklariranju i o nekakvom jednostavno o tom stavu da ćemo nekakav jezik nekako nazvati, to je političko pitanje par excellence. Dakle, tu je već na tom dijelu je mene zasmetala ta stvar. I druga stvar, deklarirala da su se neke stvari koje su notorne. Dakle, samo netko tko je potpuno zadojen nekakvim idejama može tvrditi da hrvatski i srpski nisu slični jezici primjerice, ili da ne postoji nekakav kontinuum štokavskih vernakulara, jel, diljem tog velikog dija sistema. A s druge strane, čini se da su se deklarirale stvari iz doduše moguće plemenitih nekakvih pobuda. Dakle, mislim da je svakome tko je iole inteligentan stao do nekakve pomirbe, ali čini mi se da se ona neće dogoditi tako da mi u jezik stavimo nešto pa će onda preko toga doći u glave ljudi, nego se prvo mora do glavama nešto dogoditi da bi se to reflektiralo u jeziku. Ali to možda praktičnu svrhu, s obzirom, dakle, na broj čitatelja unutar hrvatskog jezika od 4,5 milijuna stanovnika, dakle, jednostavno da se proširi polje djelovanja, odnosno da se dopre do šire čitateljske publike. Pa to samo po sebi ne bi bilo loše. Mislim da je upravo činjenica da su to jezici koji su se jako slični, da je to potencijal. Mislim, i dobro je, kakve god bili odnosi sad trenutno sa našim susjedima, da je to potencijal da što se mi sa svojim susjedima dobro razumijemo, osim sa mađarima. I postoji problem glede recepcije primjerice srpskih pisaca u Hrvatskoj i obratno, ali on je toliko vezan za činjenicu da kao Hrvati ne bi htjeli čitati Srbe i Srbi ne bi htjeli čitati Hrvate, nego je potpuno institucionalan trenutno, zato što kao Hrvatsko ministarstvo kulture potiče prijevode kao na jezike s kojima se Hrvati kao ne razumiju, ali nema poticaja izdavanja knjiga u Srbiji, zato što su to kao jezici koji se međusobno jako razumiju. Tako da, čini mi se da tu nema, treba demistificirati stvari u tom smjeru. Dakle, nema, ljudi koji čitaju i onako su na neki način iznad ovih najprimitivnijih, čini mi se, razmišljanja, no, o susjedima, o trenima i tako dalje, o povijesti i recentnoj. Evalina, kako ti stojiš tom problematikom? Sviđa mi se početak, Kristijanov početak odgovora. Razmišljala sam prije, dakle, razmišljali smo kako ćemo se podijeliti, žao se. Dakle, neovisno tome, mislim da mogu krenuti s kraja. Dakle, to da nam knjige međusobno budu dostupne na jezicima koje možemo čitati, to čini mi se je moguće rješavati knjižarama. Dakle, nažalost, problem je s knjižarama što nam nisu dostupne ni ove knjige koje
Koja si izdu u Hrvatskoj. Koja si izdu u Hrvatskoj, da. I to kad kažem dostupno, onda ne mislim samo da postoje knjižare, to je prvo da postoje doista knjižare, koje su knjižare, a ne dakle, sve što treba kupiti da se unutra nalazi. Drugo, da su cijene knjiga pristojne, tako da budu dostupne i studentskom džepu i svim drugim džepovima. Dakle, u tom smislu nego mi se čini da je to prva stvar i da se njome onda može riješiti dakle, neki od tih problema. Što se tiče odnose prema deklaracijama, zapravo meni se nekako činilo da u prvi mah kad sam pročitala, ja sam doista za razliku čini mi se od mnogih koji su govorili javno o deklaraciji, doista pročitala sve dakle, transkripte svih skupova i u Beogradu, i u Podgorici, i u Splitu, i u Sarajevu. I nekako bilo mi je zanimljivo vidjeti ono što govore dakle, stručnjaci i organizatori i bilo mi je zanimljivo vidjeti ono što govore dakle, glasovi iz publike. Recimo, jako mi se svidio iskaz Ranka Bugarska koji je rekao na jednom mjestu da je to bio jezik koji je on govorio kad je bio mlad i lep, imao baš onasti glas. I ja sam nekako zaključila da ja dok što nikad nisam bila lijepa, a ni glas mi nije bio baš onasti, kolegice ni kolega mi ništa o tome nisu govorila, a mlada sam nekođ bila. I zapravo ja mogu razumjeti dakle, i jedan ovaj osjećaj, posebno iz perspektive nekoga ko dolazi iz jezika koji nije imao status društveni, ja mogu razumjeti da osjećaj jezika koji ima određeni status i sad odjednom, zato što postoji novi geopolitički odnosi, više nema takav status, da to na osobnim razinama i na obiteljskim razinama, ako hoćete, može biti bolno. Ali, s druge strane, teško od čovjeka koji je slomio nogu očekivati da ima jako razumijevanje za nekoga koji je slomio prst, jer ne znam koliko tisuća, dakle svi Međimurci, svi Istrani, posve sigurno u trenutku kad su ulazili u školu, odricali su se jednog dijela jezika. Ja sad teško, dakle, druga stvar, postoji i jedna napomena o tom što jako dobro zvuči i ja doista po tome i živim. Dakle, o izbjegavanju svake diskriminacije, čini mi se. E sad, to izbjegavanje svake diskriminacije, ja mislim da ipak ne podrazumijeva da ja dođem svojim studentima, od kojih su neki ovdje, hvala im na tome, dakle, da dođem knjigu, ja recimo na treći sat teorije i poetike Hrvatske usmjene književnosti da počnem i dovršim predavanje ovako, da nastavimo govoriti o Alanu Dundasu, on je novi, on je američki neofolklorist, ne znam je li baš bi najbolji od svih tih neofolklorista, ali svi su se ticali njega i svi su ga, mislim, da nastavimo ovako. Dakle, naravno da bi me prekinulo u nekom trenutku. Dakle, ono što je meni na neki način problematično, to je što postoji jedno implicitno podrazumijevanje da nema veze što su se ovi odrekli, ali evo sad i problem ukoliko, ne znam, odjednom, ali mislim da se to čak i nije događalo odjednom jer čovjek čita neke tekstove ranije, dakle u Hrvatskoj postoji, mislim da je bio jedan iskaz glas iz publike, dakle gospođa koja je bila jako zabrinuta zato što sad odjednom slušamo, odnosno ona je anglistica, pa onda njezini učenici lošije uče engleski zato što više nisu ovi međunarodni nazivi za mjesece. Kako bih rekla, ali ja nisam sigurna, nisam imala dojam dakle, da moj Avril ili moj Pomajk ili moj Maj da bi i Antonštek i Sićen, da bi njoj bio dovoljno dobro za ovo učenje. Neko imala bih osjećaj da bi ona ipak bila ispravljala kad bih ja bila rekla Avril, Maj, Pomajić itd. Inače, dakle, o nazivima mjeseci, zašto smo se odlučili, mislim da je u jednom tekstu upravo koji se tiče deklaracije sjajno pisao Ivo Žalić. Da. Tuša. Da. Drugarica.
Tako da, evo, to je bio... Mislim, zašto ste se odlučili za te mjeseci? Molim? Naziv je mjeseci, pa to je poznata činjenica iz struke, ne? To su Ilijicu preuzeli iz Matija Divkovića. Iz Nauka Krstenstva. Prvi put je 12 mjeseci naziva. Da, u svakom slučaju htjela sam reći dakle, da su mi te neke od tih stvari koje su nekako podrazumijevale, dakle da je posve u redu da, dakle, da jedan, nemojmo govoriti o odraslima, govorimo o djeci, dakle o djeci koja u prvi razred odlaze u školu. To je uvijek problematično i kod ovih situacija u kojima, recimo jednom je u Jutarnjem listu bila velika rasprava o tome kako je teško čitati današnjim, kako je Ivana Brlić-Mađurević preteška, zapravo ima arhaizama i teško onda razumjeti dakle, učenicima recimo u četvrtom razredu osnovne škole. Ali prva stvar, dakle, u četvrtom razredu osnovne škole, to je još do 12. godine, dakle, to je onaj najintenzivniji razvoj, dakle, jezični razvoj djeteta. I većina nas smo zapravo tad čitajući nove riječi saznavali iz konteksta. Osim toga, lektira se uvijek može opremiti, dakle, i tumačima manje poznatih riječi. Ali ta briga o tome kako će im to biti jako teško, kako je recimo teško raspoznati riječ obeden, i s druge strane imaš ljude koji su ušli u prvi razred osnovne škole i svi su im udžbenici bili pisani na nekom tipu stranog jezika, kao što, ne znam, moje iskustvo bilo tako, pretpostavljam da je u Međimurju je većini djece isto tako iskustvo, i ljudi su svladali taj jezik, možda naglasci nisu tako dobri, evo, na primjer, ja sam već 10 puta pogriješila dok sam ovo izgovarala, to je samo ono što sam brojila. Ali u načelu, dakle, te neke razine su mi možda bila iz neke perspektive problematične, a možda i činjenica da recimo, ja kad kažem hrvatski jezik, onda zapravo ne mislim samo na standard, nikad ne mislim samo na standard, dakle, to meni ta predodžba ili mentalna slika toga što određeni pojam, odnosno što određena sintagma znači, dakle ono što sebi predočujemo, ono mi uvijek nekako računa i s Marulićem. Mislim, meni Marulić je zapravo bio emancipatorski pisac, to sad zvuči smiješno, posebno oko ovih rasprava, ali zapravo u petom razredu na svu sreću imali smo profesoricu koja se nikad nije držala baš jako programa, pa nam je davala stvari prije nego smo mi bili za to. I odjednom se netko u tom kanalu, dakle, u udžbenicima pojavio neki tip čiji, kad ga čitaš onako kako bi inače izgovorio te riječi, gled, sve stoji, sve se slaže, nema nečistih rima, naglasna mjesta su u redu. Dakle, u tom smislu je to bio emancipatorski tekst, neovisno o tome što naravno u petom razredu teško da može baš razumjeti sve, ne samo zbog leksika, nego i zbog složenosti, dakle, njegova versifikatorskog postupka. I to nas je, dakle, dovelo do ove priče, da nekako ono što meni je drago da postoji svijest o tome da ljudi, i vjerujem da je to u temelju, dakle, jednog dobrog dijela potpisnika, organizatora i slično, oni koji su bili oko deklaracije, da je dakle, bila i neka plemenita zamisao, između ostalog i ona samo da rata više ne bude. S tim se u svakom trenutku mogu složiti. Samo ja bih radije u tu svrhu potpisivala recimo pjesmu Grigora Viteza čiji naslov glasi Epitaf vojniku koji je pao u času potpisivanja primirja. Dakle, u tom smislu. I s druge strane, neko je neobično, dakle, da iz perspektive nekog ko živi u Zagrebu, u Sesvetama, dakle, zna koji su razlozi i na koji način, dakle, nisu i ljudi potpisivali iz istih razloga u Sarajevu, u Podgorici, dakle, kakvi su problemi, recimo, ne znam, vidjela sam iskaze kolegica koje rade na fakultetima u Crnoj Gori, pa, dakle, problemi sa različitim, dakle,
sa nazivima kolegija koji se zapravo nigdje ne mijenjaju. Dakle, različiti su razlozi zašto su ljudi to potpisivali i odakle je i problemi na koje su naišli. Ali evo, iz moje perspektive, ovo je samo moj mali, mala kapljica, dakle, određenog problema koji se tiče i deklaracije ovo. Ovo je uistinu bilo najveće pitanje i pripremajući se, izjašnjavali smo se kako ćemo se prema tome postaviti, hoćemo li uopće potegnuti to pitanje, ali meni je jako drago da vi imate odgovore na to. Kada govorimo dakle o dijalektu, obično je ta predrasuda da se radi o jednom zatvorenom krugu, pa čak možda i pomalo pežorativno, dakle da je to stvar zavičajnog kruga. Kako se vi odnosite prema tome? S jedne strane, vjerojatno pisanje na vlastitom dijalektu u kojima ste rođeni, sasvim sigurno omogućuje izraziti neke najsubtilnije nijanse o kojima pišete. S druge strane, baš ovo što si rekla, to je stanovito mjesto otpora, stanovito rebelijansko stajalište. Recimo, ja kad čitam kajkavske pisce, imam dojam da su svi oni žestoki buntovnici. Da, Kristijane, kako bi ti to komentirao, a isto tako i Evelina koja se već i dotakla tog pitanja? Pa, nisam siguran da vidim bunt u kajkavskoj književnosti, vidim puno ljepote samo ovoga i vidim, ja sam užasno sebičan čitatelj, to se vidi u prvom redu po tome što 70% knjiga koje uzmem, od njih odustanem nakon 20 stranica, jer jednostavno imam osjećaj da od njih ništa ne dobivam, iako prepoznam da je to sjajan tekst, ali ako to meni ne koristi za nekakav moj tijek misli, za moje pisanje, ono ide u stranu, evo, to je moje priznanje danas. ali ono što se događa, dakle, u kajkavskoj književnosti je da se tamo stvara vrlo intenzivno, govorimo o Međimurju konkretno, i djelomično vrlo dobro, i tamo ima kajkavskih pjesnika od kojih ja direktno zapravo crpim na neki način inspiraciju. Međutim, u njima ne vidim nikakav bunt, oni jednostavno rade to što rade na idiomu kojim je najbliži i koji mogu izraziti ono što doista žele. E sad, postavilo se u nekom trenutku pitanje zašto nisam napisao cijeli roman na kajkavskom. Za mene to ne bi bilo jednostavno moguće. Čini mi se da ove narativne dijelove ne bih mogao napisati da nisu na hrvatskom standardu, jer čini se da mi on pruža nekakve mogućnosti koje mi kajkavski ne pruža ili ja nisam u stanju pronaći to u kajkavskom. A dijaloge, s druge strane, dakle radnje se događa, oba romana se, obaju romana se događa u Međimurju, dijalozi ne bi mogli biti uvjerljivi ni meni samome da nisu na međimurskoj kajkavštini. Tako da, i tu je postojao nekakav, u krajnjoj fazi kada sam razmišljao tko bi mogli biti čitatelji, kako bi to moglo biti recepcija itd. Čini se uvijek da kajkavski, da kajkavsko narječe ima nekakav niži prestiž. Štokavski, naravno, znam kakav prestiž ima kao temne standarde itd. Čakavski ima tu nekakvu patinu, ipak mediteranska civilizacija, a kajkavski je ono, u javnoj percepciji, jednostavno ono, idiom Dudeka, Regice, jeftine radne snage itd. A ja sam u kajkavskom zapravo vidio veliki potencijal da se izrazi i ozbiljan sadržaj. I jako sam se trudio da to pokušao napraviti, ali to nije bilo nekako strateški. Neki dijelovi koji su nastali prvi i oko kojih se gradila onda dalje struktura romana su upravo bili iskazi na kajkavskom, koji su bili dovoljno moćni da me onda povuče dalje u nekako dalje raspisivanje. Baš Črna mati zemla i Bumte nabil. Da, i Črna mati zemla i ove nekakve stvari koje sam čuo od bake, recimo, to je neprevedivo na standard. I zanimljiva je bila priča oko naslova.
Jako nam se dopao, dakle, i Krunoslav Lokotar u uredniku i meni naslov Črna mati zemala, i onda smo spekulirali, to bi moglo odbiti doista novog čitatelja koji bi mislio da je to roman pisan cijeli na kajkavskom, naravno da je to teško se probiti kroz tako što. A s druge strane, ako to praviš na Crna mati zemlja, ha dobro, okej, okay, ali izgubi se puno nekakve, izgubi se magija. Koja je u početku te sintagme čini se. Kajkavska, dakle, ako možemo to reći, kajkavska neka ili škola ili škole ili krugovi, vrlo je živa prema nekim mojim saznanjima. Ti si spomenuo Međimurje, varaždinski, uvjetno rečeno, književni krug, vrlo je vrlo snažan, podravski također. Kako to doživljavaš, recimo, na razini šireg čitateljstva? Da li to stvarno može doprijeti do nas koji smo, recimo, rođeni štokavci ili štakavci? Može doprijeti ako se potrudite malo. Mislim, poezija je, čini mi se, sama za sebe dosta ekskluzivna stvar postala, pa je to stvar u kojoj uživaju doista ekskluzivni krugovi, ako ih mogu tako nazvati. A onda još ako pišeš na dijalektu, čini se da primjerno možeš računati na recepciju drugih pjesnika koji također pišu to. Dakle, to je nekako primarna recepcija. Ali mislim, ako napišeš balade Petrice Krepuha i ako zatreseš tu zemlju, mislim da se to itekako može vidjeti. I to se događa doduše rijetko, ali čim se događa, znači da ima razlog za optimizam nekakav. Jo? I da na neki način dijalekti konačno postaju ili će postati prihvaćeni kao isto elementi hrvatskog jezika. Da nije, pošto je profesorica rekla, nije hrvatski jezik samo standard. Da. Ni slučajno. I ja ne bih mogao preživjeti kao prozaik samo sa standardom, ja ne znam na što bi to ličilo. Moram ubacivati i sociolekte, i dijalekte različite, i druge jezike da bih stvorio nekakav temelj u koji ja sam vjerujem da bih stvorio tekst koji meni samo nešto govori. Našao sam, dakle, zanimljiv podatak da si se ti u stvari kao i dosta pisaca počeo baviti književnošću kroz poeziju, jel? Kako je ta poezija pisana, da li na standardu, da li na dijalektu? Nešto, većinom na standardu, nešto malo na dijalektu, ali drugo je pitanje, nije kako je to poezija, nego koliko je dobra. Dakle, pisana je u srednjoj školi i ne usudim se pogledati uopće više to. Šta, odrekao bi se toga kao? Pa, ne znam se šta odricati što, mislim, stojim iza toga, samo kao da nemam više odnosa sa osobom koja je to pisala. Pa si bio tineđer u zamahu. Da, ali sam se bar počeo igrati s riječima, što je bio nekakav, kad vidiš fascinaciju, kad stvoriš nekakvu finu sintagmu, pa ona to raste dalje i dalje. Čini se da tu ono krene nekakva iskra i ono u glavi se otvori nekakva vrata i mogu bi se ja možda baviti pisanjem, eventualno jednog dana. Evelina, također čakavska, dakle, književna scena također je vrlo jaka. Ti si, dakle, ako to opet možemo uvjetno reći, dio tog istarskog kruga, istarskog miljea, ali i ostali, dakle, dijelovi obale imaju vrlo jaku čakavsku književnost. Ja, koliko čakavska pak književnost isto tako dopere nekih čitatelja koji nisu originalno, dakle, potekli iz čakavske? Smije se samo vratiti na nešto, dakle, na naslov romana koji je meni izvrstan. Zapravo mislim da to je jedan od boljih naslova romana, mislim i roman je naravno. Najbolji. Da, najbolji. Da. ali stvarno naslov izvrstan. Dakle, u svakom pogledu mislim da to bio baš pun pogodak izbora, a i u ovom smislu, dakle, samog teksta, dakle, koji je kakvijski, ja uopće ne mogu zamisliti bili taj tekst bi mogao biti ikako drugačije napisan. A to onda, dakle, to nekako govori o tome i o kvaliteti, ali i o toj činjenici da, dakle, tu čak i nije bilo riječi o tome da su likovi, dakle, da je nekakva potreba ambientalnosti
nategnuta mi je tamo se i naprosto nisu mogli nikako drugčije govoriti. Da, to, da. Baš to, i u recepciji se često kao ponadu, kao joj kako se dobro dosjetio, ono, tekst većinom na standardu, a onda ubaci kajkavski kao kako se dobro sjetio. Pa nisam se dobro sjetio, nije to bila nekakva autorska strategija. Bez toga, znači, izvučeš tu kockicu, sve se uruši. Jednostavno, to, takav je to meni uvalite. Oboje ste nagrađivani autori, Evelina, dakle ti si dobila nagradu Drago Žerve za rukopis, jel, Breki i Čuki, a dobila si i nagradu općine Žmin za značajan doprinos očuvanju čakavske jezične baštine. Koliko su te nagrade važne, bilo na uvjetno rečeno lokalnoj razini, bilo dakle na nacionalnoj razini, ne samo zbog recimo nekih vjerojatno i novčanih iznosa koji idu uz to, nego čisto što se tiče i promocije, ne samo autora, nego promocije cijelog dijalekta. Ti si stvarno napravio jednu nagradu. Ovako, što se tiče nagrade Drago Žerve, meni je taj natječaj zapravo jako drag. I po jednoj privatnoj, recimo, liniji i uopće kako je organiziran, zato što je on anonimni, dakle tekstovi se šalju pod šifrom. Prema tome, nekako si siguran da onda tu, ili si sigurni da onda tu doista to što su mislili u tom trenutku, dakle, da su doista odlučivali samo na temelju teksta, što mi se sviđa. Drugo, sviđa mi se i ova lukrativnost, s obzirom da je to najbogatiji pjesnički natječaj uopće, dakle, njihova nagrada prilično, nadam se da još uvijek tako, dakle, 20.000 kuna, što za poeziju, inače nije baš slučaj, dakle, prozatulik puno bolje prođen, a u ovoj privatnoj priči jako mi je drago zato što ja zapravo svoj rukopis uopće nisam poslala na taj natječaj, nego sam poslala ga Nadi Galant, koji inače šaljem prve tek, dakle kad napišem nešto, onda joj pošaljem da tako to malo prokomentiram i slično, i ovako sam poslala i ona rekla 20 sati traje natječaj, ajde pošalji. I ja sam rekla, ma dobro, možda, kako, tako, i tako aljkava kakva jesam kad su u pitanju slanja rukopisa i slično. Dakle, bilo još, ja mislim da me predzadnji dan zvala i rekla, jesi poslala? Ja sam rekla, nisam, evo, ne mogu sad, tad su klinci bili jako mali, pa je to sve bilo nekako mužvatično. I onda je ona poslala, dakle, rekla, reci mi samo šifru, isprintala je i poslala zapravo rukopis, tako da mi je tu i ta priča, ta nesebičnost među pjesnicima, odnosno pjesnikinjama, je isto tako zgodan dio uz tu nagradu. A nagrada općine Žmin, dakle, koja nosi u sebi očuvanje čakavske jezične baštine, da li ti to što pišeš doživljavaš samo kao čakavsku jezičnu baštinu ili je to čista stvar suvremenosti u kojoj ti u stvari i govoriš u svim svojim knjigama? Pa ne, što se tiče poezije, ne, bilo tu nekih prikupljanja priča i slično, pa to eventualno bi nekako ušlo u taj krug. Ja zapravo mislim da jezičnu baštinu se teško može čuvati. Dakle, da bi neki jezik, a dijalog je jezik samo kako bez vojske i mornarice i kralja, dakle, da bi preživio, potrebno mu je jednostavno dovoljan broj živih ljudi koji će ga govoriti u svakodnevnoj situaciji. Dakle, to ono što mu je potrebno. Sva ova očuvanja su zapravo, dakle, ulaze jezici i na UNESCO-ov popis, dakle, nematerijalne baštine, što je zgodno. Ali tu je možda zgodna i primjedba Barbara Kirschenblatt, koja je rekla kao ako je živo, što ćemo ga čuvati, a ako nije živo, onda mu čuvanje ne koristi. Međutim, ja se s njom ne slažem baš posve, dakle, mislim da je u redu da postoje različite institucije koje se brinu na neki način o vidljivosti, više o vidljivosti nego o zaštiti. Tako i taj popis
UNESCO doživljavam kao činjenicu vidljivosti, a ne same zaštite, jer se zaštita, dakle, ne može dogoditi. Ali poezija ne, ona je, dakle, ne pišem zato da bih čuvala taj jezik, nego zato što mi je to bio poetski izazov. Dakle, bilo mi je izazovno napisati tekst, dakle, na jednom govoru, odnosno nije čak samo na jednom govoru, ali dakle na jednom dijalektu. Bilo mi je to zgodno, dakle, ne samo iz ovih buntovničkih razloga, iako moram priznati, u trenutku kad sam počela pisati, bilo je malo i toga, ja nisam bila od ovih pametnih koji su odustali u srednje škole od pisanja poezije, što bi možda bilo dobro, ali dakle, bilo je i nešto bunta, međutim, zapravo ja nekako mislim da je svaki tekst, svako pisanje je bunta. Najbolje pisanje je ono koje je bunt protiv samog sebe, a to da s jezikom, ne, to je dakle na svim jezicima tako. I s druge strane, zanimalo me kako će to proći, dakle, i kod onih koji nisu Čakavci. I u tom smislu, što se tiče čitanja poezije, zapravo nju se ovako i onako malo čita, dakle, to je činjenica. Međutim, kad pišeš na dijalektu, zapravo, to ja sam se iznenadila, imaš više, a ne manje čitatelja. Zato što jedan dio eventualno te čita zato što misli da je dobra poezija, to je onih 10 prijatelja, ako 10. A ima i jedan dio njih koji čitaju zato što je to jezik, zato što to doživljava identitetski. Tako da, gotovo da bi se dala kladiti da kad bismo ovog trenutka išli istraživati, dakle kad bi postalo neko anketno istraživanje, jesu li kajkavski pjesnici, čakavski pjesnici i ovi koji pišu, koji su čitani, nisam sigurna tko bi odnio pobjedu. Recimo, sigurna sam da Ribića, na primjer, ili Valentinu Šinjori, ili Peričića, ili, dakle, druge kajkavske pjesnike, pa i Božicu Jelušić, jedan dio ljudi uzima u ruku i zato što su na kajkavsku, zato što to doživljavaju po ovoj identitetskoj liniji, barem je tako moje iskustvo. A onda to ima i cijeli niz, dakle, novih tekstova, odnosno to ima i to imaju negativni, dakle, nekakve, rekla bih, nekakve nuspojave koje možda za poeziju nisu dobre. Jer onda ima velik broj ljudi koji zapravo pišu poeziju na čakavskom ili na kajkavskom i evidentno je zapravo da je zapravo samo riječ o fascinaciji pisanja na jeziku. A onda to ima i ove pasatističke, dakle, elemente u kojem misle da svi tekstovi moraju zvučati, ne znam, ako su iz Istre ili iz Kvarnera, recimo kao Žerveovi, pa onda tu Suzica, Velih, Kućica, Ognjišta i slično ima sva sila. Iako ti autori koji govore o onom starom Baladuru, zapravo nikad Baladuru život vidjeli nisu. Ili ako jesu, onda jesu ove turističke promidžbe na sve, ali nego to vezi. Ali nešto da zvuči. Da, mora, dakle, postoji kao da se obnavlja ova ideja, Nazorova ideja iz furora čakavskog metra, u kojem je on rekao za čakavske teme, čakavski tekst, kao moraju biti samo teme koje su, dakle, prikladne, što on, dakle, s jedne strane ima Galiota u pesama, onda će imati, dakle, neke druge pjesme koje onda više neće biti na čakavskom. Čovjek se mora pitati što je to čakavski ili kajkavski sadržaj. Mislim, što bi bilo? Sva poezija se na koncu svodi na ljubav, smrt i slobodu, a to je jednako tako na čakavskom, na kajkavskom i na štokavskom. Je li boca Coca-Cola čakavski sadržaj ili kajkavski sadržaj? Jest, kajkavci i čakavci za divno čudo piju Coca-Cola, piju danas, pa onda je nekako logično da taj tekst uđe i u... Da, možda i ne. Ali naravno, da, koriste se internetom, imaju iPhone i slične stvari. Kristijan, ti si također nagrađivan autor, dakle, to što mediji, novinari vole, dakle, bez obzira što to i nije dugotrajna nagrada, ali ti si jedini osvojio 2 puta nagradu te portala, to je uistinu kuriozitet, osim što je ta nagrada također izdašna, koliko ti u stvari ona pomaže?
Pa, pomaže, potiče. Pa što se tiče intrinzične motivacije za rad na tekstu, nema skoro nikakve veze, zato što ako ozbiljno shvaćam to što radim, onda ću jednaku energiju unijeti u taj tekst i pokušati napraviti od njega ono najbolje što mogu, bez obzira vidio na kraju puta 50 lipa ili milijun kuna, sasvim sve jedno. Dakle, što se tiče intrinzične motivacije, nema nikakve veze. Ali ova prva nagrada za Črnu mati zemlju je značila puno zato što na neki način ti daju epoletu, prepoznat si, cijenite se. I druga vrlo bitna stvar, to opravdava tu muku kroz koju prolaziš 4 godine, odnosno ja sam prolazio 4 godine, koju sam izložio i sebe i svoje bližnje. Tako da, obitelj ipak treba nekako dokazati zbog čega sjediš pred tim laptopom i cijeli dan gledaš tu jednu rečenicu koja nikako da se posloži kako treba. Tako da na neki način opravdanje i poticaj, odnosno opravdanje da i nastaviš u istom tom smjeru. Jel? Ali što se tiče intrinzične motivacije, u trenutku kad neću imati više ništa za reći, nikakva nagrada na kraju puta me neće natjerati da krenu dalje. Mislim, već sam i rekao, meni je pisanje 80% čistog očaja. Dok ne osjetim taj svoj glas, a onih zadnjih 20% je ono zbog čega se sve drugo isplati. Meni možda osobno najzanimljivije pitanje, dakle, oboje ste prevođeni. Kako su se prevoditelji na strane jezike domišljali i kako su prevodili, kako su prenosili vaše dijalekte? Da li je tu postojao neki ekvivalent u drugim jezicima, isto koji su možda pokušali napraviti ono što se, kakav je položaj dijalekta unutar hrvatskog, dakle nešto izrazito, da tako kažem, na neki način i egzotično. Kakva su to vaša iskustva, kako su se prevoditelji u stvari s time nosili? Pa, ja vidim da za poeziju, ako je dakle, cijela zbirka na čakovskom ili na karkarskom, jednostavno, mislim, teško je naći prevoditelja koji dobro zna, ali u načelu nema razloga da se ne prevede na, dakle, ne mora se tražiti ekvivalent, dovoljna je napomena. Jednostavno, to je kao prevođenje s jezika na jezik, dakle, ne čini mi se da je nužno. Mislim da je veći problem tražiti ekvivalente kad ti imaš tekst koji je, dakle, u proznom tekstu imaš dionice koje su onda prevoditelji, koje su, dakle, na dijalektu onda prevoditelji, prevoditeljice moraju zapravo naći ekvivalent. Ali uglavnom su prevodili ovo na standard, ali prvi prijevod je zapravo bio prijevod čakovskih tekstova i Petru Steliku, dakle češkom znanstveniku ali ujedno i prevoditelju. Dakle, doista bi trebalo skinuti kapu, on je to učinio vrlo, vrlo mlad je zapravo tada bio i to je izišlo dakle, u jednom češkom časopisu koji se zvao Proljeće, ali to Proljeće je dakle, korespondiralo i sa godnim naslovom tog ciklusa, kao iz prve zbirke. I zapravo, ja ne znam toliko dobro češki, mogu čitati, ali ne znam toliko dobro da bih sad vidjela je li to ne bi bilo posuditi, je li to sjajan prijevod, ali s obzirom na čini mi se da je, i s obzirom na neke reakcije, ali i s obzirom na to koliko smo razgovarali dakle, o tome što se i kako prediti. Ovi drugi, svi koji su prevodili su ovu pjesmu. Da, to želim pitati, a kako je on preveo dakle, na neku varijantu, pod varijantu? Ne, preveo je na književnički. Kako su tvoje iskustva, recimo, kako tebe prevode, kako ti prevode Njemci? Pa svakako. Slovenka je to odradila vrlo, vrlo jednostavno. Iako sam mislio da će Međimurski ostaviti Međimurskim, nije, ona je prebacila na Prekmurski. Mm-hmm. Pa ostalo na slovenski standard i to je to. Mađar je htio odustati, odnosno će odustati u nekom trenutku, zato što, kako je meni objasnio, mađarski jednostavno nema ni približno toliko heterogenu situaciju. Imaju jedan standard i vrlo, vrlo malo onda razlika s obzirom na regije.
Međutim, doskočio je tome tako da je onda dijaloge prebacio na nekakvu arhaičniju, nešto malo varijantu mađarskog, pa je tako stvorio tu nekakvu markiranost. Još? Na engleskom prijevod još nije gotov, u ovom trenutku ti dijalozi izgledaju više kao da se radi događa u Teksasu negdje. Dakle, ono, jol. Stojite nekako odmak. A ne znam, vidjet ćemo. Ne želim se miješati, čuo sam da Daša Drndić ovoga da je prijevod engleski Belladone onako temeljito iskasapila i nakon toga je pobrala sve one sjajne kritike, i tako da ja se u to ne želim miješati, između ostalog nemam vremena i nisam kompetentan. Ovdje bismo došli do kraja ovog oficijelnog dijela, možemo nastaviti dakle diskusiju, tek smo otvorili pitanja, jel? A to nam je i bio cilj, nismo ponudili sve odgovore. Predlažem da za kraj nam opet nešto pročitate, pa da ovo druženje nastavimo u jednom neformalnim tonu. Hoćeš ti sad čitati, a Evelina, budući da je počela, ona i neka završi. Može. Ovo pak je dio iz romana Ciganin, ali najljepši. Ima puno manje dijalekta, pa ću možda biti dio prekinuti. Ja sam mislio da smo se ti i ovčara razmili, Pajdo, rekao je Denis. Lepo tu pospravi, ideš vedimo. Čonto i ovomu tak dobri kao mu te i otpelali do dova. Hodi, idemo. Sandi se nije pomicao, a ja sam još jednom nabrala glas, mislila sam da me neću jer sam jebeno pretiha. Kak se to spominate? I kaj delate na mojemu gruntu? Ne ste niti pozdravili, kak što je to ponašaje? S tobom se ne spominamo, rekao je mršavi i spruži ruku prema meni. Tako se ušutka psa. Japica se konačno probudio, trznuo, gurnuo ljeste na jednoga i počeo ga psovati, da marš iz njegovog dvorišta, izuo jednu šlapu, sporo starački htio ga mlatiti njome, a mršavi ga je brzo smotao s rukom iza leđa i nagnuo na zid. Nije bio jako grub, više kao da se naslonio na Japicu, ali sam vidjela da stari ne diše. Od ljutnje, rekla bih. Konačno sam se, najveća kukavica na svijetu, otkamenila i okačila se mršavome na ruku. Pusti ga, pusti ga, pusti ga. Iza mojih leđa u prostoriji krenulo je naguravanje. Denis je bio za glavu veći od njega i pokušavao ga uhvatiti za ruku, a Sandi je kružnim pokretom svaki puta izvrkao. Denis je mehanički ponavljao jedne te iste fraze, a Sandi je bio dovoljno pribran da ide u krug natrag i govori razumno. No nisu govorili u istim stvarima. Denis je govorio kao da mami malo dijete na spavanju. Hodi, ajde, najproblem je delati već nego ih je bilo prije. Hodi, idemo, sve bude u redu. Ajde, nek je to mjesto. Hvala. Ti imaš čast staviti točku nama ili barem tri točke na ovaj naš razgovor. Ovo je nešto novo i prošlo je jedno čitanje na kojem sam jako zahvalna. A sad ako preživim, možda budem čitala i dalje, ako ne, znači pojačini pjeska. Ne, šalim se. Smiljio ja si mahnemo. Kad grdn zdela, pogledam gori na Strojarski, na sedmi kat, i ku se potrefimo, Smiljko ja si mahnemo. Ja ode s ceste i on od zgora, te zgrade okoli nas se ubiju i razmaknu svaka na svoj kraj. Ljudi se nikako smanje, veture ujdu, mi si mahnemo i nasmijemo se. I oni put oni opet ima majicu kada grebe, ja držim libar znopak i razbijam od cuke. Poklutimo i reći ta grajanska dica nič ne kape. Pokluti 10 let, to će reći za moju dicu. Ali kad si mahnemo, tega još nič nije. Svi naši su živi i još su pravi, ili bare tako zgleda, i teplo je, i mi smo potni, i smijemo se na šterni, vedran znak je Darth Vader, Smiljko slaže Rubikovu kocku, ja gledam Smiljketa, brat gleda mene. Smiljko ja si mahnemo, i švalt, i delo žmari. Oni opet gres pete na prsti, 30 let pokrita kogri moj najstariji sin, vedrni i ja se smijemo i glumimo indijance, kišlju, krave po tragu. Krave su domađe i lako je naći. Ali mi čitamo zlomljene grančice, uvinute travčice, krvavastu zemlju, mi čitamo i vedran govori, indijance su pravi kao vojci su zli.
došli su na njihovo, uzeli su mi sve. Ja se slažem načelno, isto si pred sam, su ti kao ubojci zli, zli ma lipči, lipi majko prosti, sva srike da je Ivenka ubojac, on nije lipak, njemu ne moram oprostiti. Ali Kupe Rubino prostila lajka, to ne govorim Vedranu, a što smo krave našli, bile su tamo kad su nam i rekli da te bit na stancih, napisala je mu Boškicu, Haluzovih parti, Svinko gre napred i čita na rubu zadužbene. 30 let pokle, ja ću spati s čovikom, kisanje korake, gola na trevize. Ali ta histo se ne zna, brat Sofija odzad, svi naši su još živi i vikat će na nas. Da zašto smo zakasnili, da kad smo bili, da kega braga u tu dobu delamo. Smiljko i ja si mahnemo od pred zgrad, ja ga gledam gori i on me gleda doli i vičen mu, gre na neki sastanak, viče mi hoj hoj. Viče mu, najraj bi popeljala Galjardu da me čuva, viče mi, popeljije popelji. I ja popeljem Galjardu, zavežen ispred fakulteta i doneseno jedan naviljak suhe raruba Španja. Galjarda preživa, Smiljko ne viče, o moja, čas je oživa. O moja, čas je oživa, no je rečen. Živa, živa, rečen, ja sad je me čuvat, kako će nas je čuvalo u maloj vali u polju i već smo tamo, svi mi, Galjarda i Kiteša i Srnela i Smiljko i Vedren i ja, mrž velike i male vale u polju su dva šestilja, tiču se s koreni, tiču se s granami, debla su mi skupa delo i vrata i mi tečemo simo i tamo, do sunča zahvata, do zvizd na nebu, do šćurki u šćuremu, sve oko nas je teplo i mehko, zemlja je naša i svit je naš, i naši su još naši i živi su svi. Evo, dragi prijatelji, ja se zahvaljujem na vašem vremenu, zahvaljujem se još jednom Kristijanu i Velini, također i svoje prijateljici Izabeli iz gradske knjižnice i cijeloj gradskoj knjižnici, a sada možemo nastaviti neformalni razgovor. Evo, možemo odmah, izvolite. Pa govorilo se o deklaraciji o zajedničkom jeziku i rečeno sam da je primjedba na njen račun, pa bih sam ćete izražila na te primjedbe. Rečeno je neutralnost, ona se poziva na neutralnost i pravi se da je apolitična, a u stvari politično je već naziv jezika je politična stvar. Međutim, u deklaraciji o zajedničkom jeziku uopće se ne govori o nazivu jezika. Dakle, naziv jezika nije tema tamo, što znači da onda to što je naziv jezika, inače političko pitanje, nije dokaz u vezi sa deklaracijom. I neko može reći, pa dobro, ali političari uopće odlučuju je li nešto jedan jezik ili nije jedan jezik na kraju konca i u 19. stoljeću to je bila politička odluka i tako dalje. Međutim, lingvisti su ipak druga struka od političara. Lingvist u stvari može onda reći koliko su političari u pravu kad tvrde da je nešto jedan jezik ili da je nešto nekoliko jezika. Mislim, zašto uopće postojanje lingvističke struke ako će kod ovih osnovnih lingvističkih pitanja kao što je li nešto jedan jezik ili nekoliko, samo tako preuzimati tvrdnje političara bez da ih propita. I osim toga, evo vidimo čak u našoj sadašnjoj situaciji da čak politički dogovor i nije dovoljan. Jer recimo naši političari su se u suradnji nekih lingvista koji su s njima već prije četvrt stoljeća dogovorili da su to različiti jezici. Uvedeno je u ustave, u zakone, sud piše različiti su to jezici. Međutim, unatoč tome vidimo stvarno se nije promijenila. I dalje, bez ikakvih problema, sporazumijevaju se Hrvati, Bošnjaci, Srbi, Crnogorci, što dokazuje da ipak imamo zajednički jezik policentričnog tipa. E sad, rečeno je isto, u deklaraciji pišu neke notorne činjenice, zašto uopće to navoditi. Međutim, stvarnost je takva da naši lingvisti javno ne spominju te činjenice, naprotiv, čak u stvari suprotno tvrde javno, jer bitno je ono što publiciraju i bitno je ono što govore u svojim nastupima. A u nastupima javno dominira tvrdnja od naših lingvista u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, u Crnoj Gori i dijelom u Srbiji da su to četiri različita standardna jezika, a ne jedan policentrični poput engleskog, njemačkog i drugih jezika. E sad, isto je rečeno, zašto kroz jezik sad pokušati djelovati na tu temu, zašto ne pokušati mijenjati svijest ljudi, jer na taj način se može smanjivati netrpeljivost i slično. Ali, u stvari, pa ne isključuje jedno drugo. Naravno djelovati politički, naravno djelovati i kroz jezik, jer treba imati na umu da
jezik i kroz njega kako se djeluje, to utječe na svijest ljudi. Jer, na primjer, poznato je iz svih istraživanja da purizam povećava netrpeljivost među ljudima. Povećava netrpeljivost. Da, naravno, ima ih niz citiranih u mojoj knjizi, na primjer, možete pogledati niz i sa anglosaksonskog i njemačkog govornog područja i sve. Znači, pokazuju da purizam je popratna pojava uz nacionalizam i da se time uvježbava netrpeljivost ne samo prema onima koji su navodno onečistili naš jezik, dakle drugi narodi nekakvi, nego čak i prema pripadnicima vlastitog naroda koji odbijaju sudjelovati u tom čišćenju. I evo za kraj još jedna stvar, mislim, ipak tu su i germanisti neki, vi ste studirali germanistiku i sve, mislim, ta teorija policentričnosti koja je itekako prisutna, na primjer, i u germanistici, po kojoj se kaže da policentrični standardni jezik je onaj kojim govori više naroda u više država i pritom postoje jasne razlike na svim jezičnim razinama, od fonologije, preko morfologije, gramatike, leksika i svega, po kojima se prepozna iz koje sredine dolazi neki govornik, ali unatoč tome svejedno to je jedan jezik, zbog toga što govornici nesmetano se sporazumijevaju, nisu im potrebni prevodioci kad razgovaraju. Znači, čemu, mislim, zgodno bi bilo tu teoriju policentričnosti reći nešto o njoj i pokušati vidjeti zašto, ako se primjenio njemački jezik i na razne druge jezike, zašto je ne bismo primijenili na naš jezik, s obzirom da je u potpunosti primjenjiva na našu situaciju. Hvala. Imamo li još kakvih pitanja, mišljenja? Zato jesmo tu. Izvolite. Na mizerno pitanje baš sudionicima, ja sam Ivo Žanić, izvodni govornik hrvatskog. I profesor iz toga, kvarim studenti, ja govorim da izvodni govornik ne može jezično pogriješiti. Iz uvjerenja. Dakle, ja sam došao, naravno, dvoje izvrsnih pisaca čuti. Pročitao sam Črnu mater zemlju, ne Črnu mati zemlju, ili... Akuzativ, da, znam. Črna mati zemlja je izvrstan roman i preporučam da pročitate Črnu mater zemlju. Vašu poeziju sam sada slušao, izvrstan je, to je prava poezija, pretpostavio sam da je to jugozapadno-istarski ikavski dijalekt, onda ste vi sugerirali da ste Žminka ili tu ne. Da, ali jezik mi nije Žminka. Dobro, ja sam došao, vidio vas dvoje ste tu potpuno u redu, fali treći. Mi nekako impliciramo, kad govorimo dijalekte, kakavce i čakavce, bilo sjeverne, bilo južne, poput mene, a zaboravljamo na štokavce. Event i u antologijama i na tribinama i svim drugim kontekstima u kojima se govori, a naša jezična samopercepcija, politika, ideologija i tako dalje, uvijek ističe, mi smo trodijalektaran narod, mi smo trojstvena sinteza i tako onda zaboravimo eventualno nekoga ikavca slavonskoga dovedemo, a ako nije ikavac, štokavci kao da ne postoje. E, to mi je žao i koliko ja uspijem, vidim da se i vi slažete sa mnom, fali treći, ima ih, ne samo slavonac. Vidite kako osvijestili smo ovdje govorili o diskriminaciji kao naši dijalekat, odnosno standardni. A ideološki smo trojstveni, a onda u praksi treći fali. Ima i Mate Maras sonete prevodio Joaquina Belija na Imotske, na Ikavicu, Imotske krajine i tako. Ima to. Ivana Babića, dakle... Ali imam ja pitanje. Aha, samo sam htjela dodati još štokavska. Dakle, ikavska ovo što ste... E, ali imam mimo ikavice jedno dobrohotno, provokativno pitanje. Ja bih molio i vas i kolegu Novaka da mi odgovorite, da li pročitat ću amaterski 4-5 stihova, da mi kažete po vašem mišljenju je li to dijalektalna poezija i zašto, ili ako nije, zašto nije. Osobno mislim da jest, tako da ne bi bilo da se skrivam, da skrivam svoje mišljenje, da se skrivam iz ovih širokih podravsko-kajkavskih leđa, iz Đurđevca. Evo, ovako vam ide. Evo ga, izvolim, nemoj se skrivati.
Digni se, digni se, lepo, nek te vide. Kad sam ja krenuo u prvi razred, još imam početnicu sunce na prozorčiću. Prva dva slova, auto je bilo slika bačva, to je išlo jako dobro. Preostalih slova 90% je bilo grešno. C, postolno. J, idro. I, jagla. I tako dalje, uglavnom 90%. Ali idemo, evo što je napisao naš pjesnik. Akademik s razlogom cijenjen kao jedan od najvećih hrvatskih pjesnika suvremena. I ja sam jedan od tije što broji kojiti, ure i dažde i mrce, ma nikako ne mogu đusto znat kad ono toka rijet, a sad pomo spat. Je li ovo dijalektalna poezija, nije li ovo dijalektalna poezija? Možete vi? A mogu ja i ponoviti? Ne, morate ništa, ja mislim da. Mislim da ovdje ima puno njih koji su prepoznali, ali najprije oko ovog termina dijalektalna poezija, ja čak nisam najsigurnija ni bihli, odnosno nisam uopće sigurna, to je nekakav tehnički termin, ali ja nisam sigurna koristila za poeziju dijalektalna ili ne, nego bi govorila recimo o čakavskoj ili kajakavskoj, a ovdje je riječ o intertekstualnosti, dakle ovdje nije, ne bih rekla za ovu poeziju da je dijalektalna, ali ja ne bih govorila ni ovoj drugoj kao strogo dijalektalnoj, već bih govorila prije po nazivu, dakle ili o čakavskoj ili o kajakavskoj, ali ovdje je riječ i o drugom, dakle tu je riječ o suigri, dakle i ovom intertekstu. Da, ali je riječ o intertekstualnom preuzimanju, dakle o jednom tipu citatnosti, tako da nisam sigurna već iz te perspektive bismo li mogli govoriti baš o dijalektalnoj poeziji, o kojoj ja ne bih, kažem, ni inače govorila. Ne, još stvarno s vama, postoji poezija, ali ne, ali taj pjesnik koji je ovo napisao, on jednako tako uzima recimo Gundulićev jezik pa piše, razumijete? Dakle, malo jes, ali ovo sam zato izabrao ovih stihova koji su živi u svakodnevnom govoru na dotičnom mjestu, gradu, kod mlade generacije, a ne samo kod, kaže pjesnik, to je grad Bijeljko, Bijeljna kvantijera. A oni zaista govore kvantijera, ja govorim kvantijera. A to je tepsi, kako? Kako se kaže standardno hrvatski kvantije? Proton. Oni zaista tako govore, ako je to neki kriterij, govori mlada populacija. Sve što je ovdje tako govori mlada populacija prirodno. Je li ovo dijalekt ili je ovo, je ovo novoštokavski i ekavski? Zato je to provokacija. Pa ne gleda, mislim, isprovociran sam. Ja bih rekao na prvu definitivno da, ali istodobno je dokaz da možda stvari nisu toliko binarne, ili je ili nije. Teško je reći za Črnu mati zemlju, je li to dijalektalni roman? Mislim, on jest i to, ali nije samo to. Eto, ne znam da li sam, gdje sam ga odgovorio. Nije digitalno, jel? Nije digitalno, nego analogno. To sam samo htio, kažem, bilo to dobrohodno. Nije moguće dati, naravno, ovo je hrvatska poezija, naravno, i ja mislim da postoji hrvatska poezija. Postoji nešto tu, sad da li je to dijalekt, postoji već i poezija na gradskim govorima koji su sinteza dijalekta standarda. A ti si krasnu pjesmu napisao, ono Podravka na moru, kako se sviđa? Kad je po crveni, da neće nikad više... Slavko Čamba, Čuđevečki pjesmi. To je izvršna pjesma. Ispekla se sva i da neće nikad više. Ovo je vrlo duhovito i lijepo i modelo. Dakle, mislim da griješimo na dugi rok, vrlo opasno, postavljanje stvari binarno, kako ste i vi rekli, izostavljamo trećega, postavljamo binarno bez trećega, znači, mislim, kljasno binarno, i zapravo pravimo umjetnu diobu u nečemu gdje dioba ne postoji. Pitanje razumljivosti je vrlo relativna stvar, jer riječi
standardnog jezika ne razumijemo od prve. Svako smo riječ neki prvi put čuli. I riječ mama smo prvi put čuli, pa nismo znali što je. To nas shvatili da je to osoba koja nam daje jest i mijenja perane, pa nam je bila draga. O, zbog. Dakle, ja nemam nikakvih problema s kajkavskim dionicama Kristijanova romana, nemam problema ni s ovim. Mislim, imam problema i sa standardno-jezičnim tekstovima, dok ne uđem u njih. I ne bih volio, kao što se uzimno, kao metafore Krleža, odnosno Marulića. Spomenik Marku Maruliću nisam siguran znali li pronaći i pokazati 5% splitskih srednjoškolaca. Moja prijateljica je profesorica povijesti umjetnosti, kako je to predmet sa malom satnicom, onda da ispuni satnicu radi u 4 srednje škole. Učenike sve 4 srednje škole je dovela na Peristil, pa im je rekla, to je Dioklecijanova palača, a to je, jer su oni mislili da je to neki dvorac izvan grada, ovako nešto kao trako. Svi znaju, a svi se narevi, odnosno sve se, ne svi, nego sve se narevi okreću za Džibonijem. I znaju ga pokazati, znaju gdje stanuje. Znam i ja. Znači, mi trebamo žive, mlade ljude i imamo. Nitko se nije ničega odrekao. Ja se nisam odrekao postola kad sam naučio ciperu. Jedan se Slavonac nije odrekao peškira kad je naučio ručnik. Druga je stvar što kad mu se u Zagrebu ili drugdje omakne peškir, onda mu kažu zašto govoriš srpski. A to nije srpski, nego je to regionalni hrvatski. Bazične stvari su nakrivo postavljene. Bazične. A ima pjesnika, ima i u drugim žanrovima, to nisu egzaktno mjerljive stvari, ali mislim, s izuzetkom Norveške koje slučaju za sebe, da je Hrvatska izrazito prednjači u Europi po zastupljenosti nestandardnih idioma u javnom prostoru, i u broju žanrova, glazba, film, govor, i u destigmatizaciji, ima niz problema, osobito kajkavci, to dajmo reći dudekovština, ali nije ni to najgore, zapravo najniži su na ljestvici ovi, što ih kolokvijalno zovemo gutači samoglasnika. Jel? Dakle, štokavski govori sa samoglasničkim redukcijama, kako se to pristojno u struci kaže. Janjetna životnja i to je. Problem naše norme nije štokavština, nego rigidnost i ustrajavanje na štokavštini iz predurbanizacijskog razloga, dakle, s početka 20. stoljeća, dok se u međuvremenu populacija, a da se ne govori o urbanizaciji, industriji, kulturnoj industriji, premjestila na nešto okavsku, povijesno nešto okavsku periferiju, dakle, crtu Međimurje, Zagreb, Karlovac, Rijeka i obala prema Splitu. Tu živi to, a da to norma ne uvažava i ne otvara se prema govorima najurbanije mlade populacije i naših gradova koji su tokavizirani, ali su povijesno se vidi da nisu što. Ovo je bio Ljuko Paljetak, naravno. I nije metatekstualnost. Ovako ljudi govore u Dubrovniku, ja sam bio. Istina je da je Coca-Cola 47 kuna, ali istina je da ovako govore. Ne, ali ne zbog toga, nego zato što je izravno upotrijebio sintagmu koja je Držićeva, zato je intertekstualnost, a ne zato što ne bi tako govorili u Dubrovniku. Diplomirao sam kroatistiku, a što je Držićeva, nisam prepoznao. Ne, Vojnovićeva. Da, Konte ima se zove pjesma. Ali i danas naravno. Nisi se kakav, ničega odrekli. To je to mi tako ljudi kad čujem, mislim, čega? Pa ja bio sam nedavno preciznije u Donju Zelje. Slušaju, svi govore kajkavci. Slušaju radio Zelje, a stalno je kajkavci. Onda prebace na radio Kaj iz Krapine, kajkavčke od 0-24. Sjednem u Varaždin na onaj prekrasni trg oko mene, svi govore kajkavski. Televizija Varaždin kajkavski. Mislim, čega?
Pa svi idu u školu, pa svi Slavonci idu u školu, uče hrvatski, iako su rođeni kao Štokavci. Nisu izuzeti iz učenja standardnog jezika. To nema veze, kad nauče dobiju 5, kad ne nauče dobiju 1, kao i Kajtac ili Čakavac. Ali ti što Varaždince učimo, poučavamo da se kaže Varaždina, ne Varaždin, i učimo da je to krivo kad kažu da su... E, mislim, ja ne. Ja im kažem, kad hoćete istaknuti lokalni identitet, onda je pravilno Varaždin. A kad govorite standardno hrvatski, onda je pravilno Varaždin. Pa sad da se o tome raspravljati, ja tako postavljam stvari. Ja nemam nikakvih problema. Imam... Ne znam čega će se Kajkavci odrekli. Opet bi morali u školi učiti standardni hrvatski znak Kajkavskoj osnovi. Oprostite, ovo je književni petak, ne jezikoslovni petak. Velimir je napisao tekst znanstveni na Đurđevečkoj Kajkavštini. Dakle, književni petak. Da. Idemo o književnosti. Ovo je dijalekt. A to je slučajno tema, ali nad naslov je književni. Književni dijalekt. Zezam se malo naravno. Ja sam izvan ovoga kruga, ja sam etnolog. Iz toga aspekta došla sam na dijalekt i ovaj naslov. Nisam iz književnosti. Neki dan mi je upao u oči naslov jednom listu. Stjepan Damjanović, naslov je jezik je čovjekova prava domovina. Mislim da je to jedan naslov koji govori se o jeziku. Tu su emocije, tu je identitet, tu je sve. I iskustvo vlastito koje imam s otoka Krka, pronašlo se na jednom razgovoru da više išli su svojim iseljenicima u Ameriku i tamo govore ljudi onaj dijalekt koji se više na Krku ne govori. I ja sam Muzealac i to je pitanje je li očuvati jezik ili nešto ste vi postavili. Automatski tu se javilo pitanje da naravno treba očuvati taj jezik, idemo intervjuirati te stare Amerikance koji dolaze na Krk vidjeti obično. I niz zgodnih situacija, zgodnih opisa, samo što se tiče jezika i različitih utjecaja. Ali što je interesantno, oni ne govore kad smo mi govorili po domaću, a ne govore hrvatski nikad. Stranički hrvatski ili po domaću. Nikad ne kažu hrvatski, zašto? Ja to ne znam. Da, ima jedan naslov Darka Bukovskog. Povijesna knjiga je, glasi otprilike ovako, duga povijest, kratka trajanja, čini mi se. Zapravo govori o tome da imenovanjima počinje povijest. I u tom nekakvom smislu on govori i o Istri, to je slično je u Istri, slično je u Labinu. Dakle, govorit ili gona, ali kaže i gonan ponose. Zapravo, to je dakle na neki način razdoblje u kojem ne postoji ovih, to su predintegracijski procesi, zapravo se oni još nisu dogodili i nisu bili dogodili u trenutku kad su oni to tako izgovarali. S tim da je zanimljivo i pitanje što je bilo naše, dakle što bi, gdje bi kad bi se moglo pitati, dakle, ne samo te vaše govornike, nego i one od kojih su oni naučili, dakle, njihove, gdje je njima bila granica naše? Recimo, to mi je bilo uvijek zanimljivo pitanje i za ove Labinjone, pa i kako, dakle, jedan dio mog istraživačkog rada je upravo terensko folkloristično istraživanje, onda mi je uvijek bilo zanimljivo pitati gdje ima, dokud je to naše, dokud naše stiže, što je naše. Recimo, zanimljivo pitanje u vezi tih identitetskih određivanja je bilo kad je bilo ovo prvi popis stanovništva, mislim, pa se trebalo određivati nacionalno. Tako onda mi je bilo važno da vidim kako će moja nona, kako bi ona sebe odredila, dakle. I nisam ti se znala da će ona, da njoj to sve jedno što se tiče potpisivanja. I sad me je zanimalo koja prva nadređena jedinica je dio njezina identiteta. I onda sam ju pitala, nona, čas ste vi? I onda ona rekla, čas sam ja ženska.
Dobro, Nona, ali česte vi, mislim, treće koje je bilo i objasniti da ju ne navedem. Kristijan. S tim da Kristijan ovdje znači je zapravo opći pojam kao čovjek, bilo koji čovjek, Nona. Kršćan će ja. Da, da, ali, ali ne, ali kršćanin, dakle ona, njoj Kristijan jednako tako bi bio i hinduist i ateist. Dakle, to je opći pojam za, za čovjeka u tom smislu. I tako smo, nekako sam joj stalno postavljala ta, ta pitanja sve, sve dalje i dalje i objašnjavala i, i mislila hoće li ona reći, ne znam, da je, da je ona Hrvatica, hoće li reći da je Istrijanka recimo, međutim njoj čak i Istra bilo pre, previše, preširoko, pa je ona rekla kao, a to me pitaš, a tu Ceranka se narodanka, dakle najmanja moguća jedinica, 100 drugih je još bilo njezinih i je još bilo naše, sve ostalo je bilo već... već previše. Dakle, u tom smislu zanimljivo je postaviti pitanje gdje, gdje počinje, gdje točno počinje to što doživljavamo našim, odnosno to što, to što pojedini govornici recimo i za jezik doživljavaju, doživljavaju svoj. Jer Labinjanima, s obzirom da su recimo da je jezik dosta, odnosno ima recimo možda je to promjer nekih 5 km, iznimne jezične specifičnosti u odnosu na, na, druge, na drugu okolinu, njima je jednostavnije, ali recimo što kad prematurac kaže go nam ponaša, što je njemu naše, je li mu naše do, do Žminja, je li mu naše do Pazina, do kuda mu je naše? Da, to, to je recimo... Smijem li uzurpirati, skupam gradu upravo okolne zdravog postoji za sljedeću knjigu. Dakle, oko 1900. godine pouzdano svjedočanstvo iz Gornjih Poljica, tam iznad u Niša. Svi stanovnici svoj jezik nazivaju hrvatski. Hrvatski. A onda kažu, ali odbijaju, energično odbijaju da su Hrvati. Zašto? Hrvati jedu sirovo meso. Mi s takvima ne želimo imati posla. E sad morate ući u kontekst o čemu se radi. Radi se o tome da je Austro-Ugarska probijala cestu kroz Mosovo. Na cesti su kao pečabari, fizički radnici, radili Ličani, koji su se zvali, sebe definirali nacionalno kao Hrvati. I pekli su meso. Krvavi biftek, to vam je danas najcjenjenije u najfinijim restoranima. Ličani su pekli općetinu i jeli su. Ličani koji jedu ribu, i lešo meso, su se zgražali na činjenicom da ovi jedu ono što su oni smatrali sirovim mesom i smatrali su da je to razina vuka. I nisu htjeli biti kao oni. I to vam je vrlo plastično, a takvih točaka, ne u Hrvatskoj, u svijetu, postoji na milijun. Jezik je hrvatski, a nećemo mi biti Hrvati, oni jedu sirovo meso. Čim su vada Ličani počeli malo bolje jeste, možemo biti Hrvati. U Medulinu imate takvu stvar. Jezik je hrvatski, nisu Hrvati, su prošljaci Svetog Jurija. To je mjesto Kosenja koje je danas izvrsno živio turizmom. Tad su bili prošljaci teška sirotinja i dolazili su prositi u Medulin. I Medulinci su ih vidjeli, to su Hrvati, znači ne želimo biti kao oni. Ali hrvatski govorimo. Jer se Medulin dobro živio, jer je dobro more, dobra zemlja, radili su u Puli u arsenalu i bili su riba. I onda je distanciranje vis-a-vis ovih iz Hrvatskog primorja, koji su bili teška sirotinja i zapravo su kao prosjaci dolazili u Medulin, bilo tako da govorimo hrvatski, ali ne želimo biti Hrvati, to je ona sirotinja iz Svetog Jurija, tamo Crikvenice, Sedaca i svih ovih mjesta koje je danas. Kojima je turizam ovaj. Ili su na Novom Zelandu ili dobro žive do apartmana. Ali u dobru ne prose više. Da nije sirovo meso bilo šunka? Molim? Da nije sirovo meso bilo šunka? Ali se doimala krvo, jednu sirovo. To je ostalo kao nešto najužasnije što je može ovaj. Šunka i sirovo meso ne suša. Jeste. Hrvati jedu sirovo meso. Suši se suši, šunka se suši. Suši je svinje.
Imamo još primjednih pitanja? Ili ćemo nastaviti? Vlaški i bezječki, to je različito. Neslužbe. Vlaški i bezječki. Aha, vlaški i bezječki, to je zanimljivo. Jezik se razlikuje. Jezik je, razlikuje se, da. Bezječki je, dakle, ovaj iz okolice Žminja, koji je, recimo, na jednom od tih popisa za očuvanje. On je stariji, zapravo to je jezik starosjedio. Koji su došli kasnije, znači. Da, oni su došli kasnije i vjerojatno su došli, dakle to je bilo, uglavnom su dolazili u 16. 17. stoljeću, dakle iz Dalmatinske Zagore. I onda su u većoj ili manjoj mjeri, s tim da preuzimali, dakle, neke od čakovskih oblika. Neki od njih koji su dolazili u prvom letu, na naletu su bili Čakovci, ali ova zadnja skupina, recimo ne oko Medulina, ali oko Premonture, su bili zapravo Štokavci, što se onda i vidi. I tamo je jedino i sakupljeno nešto epskih pjesama. Čakovci, barem ovi sjeverni, nisu bili baš toliki epici. A razlika je, recimo, u genitivu i dativu, dakle, ženskog roda dakle, u bezačkim govorima, recimo posebno u žminjskom, čuju se ovi stari oblici, dakle, to dajem mojoj žene i to je od moje ženi. Čuju se i diftozi, čuju se još, dakle, neke osobine, ali inače postoji cijela ta mikropriča o vlasima, dakle o vlahima, jer ih tako zovu, i bezakima, i u Istri su zapravo stalno oni drugi vlahi, jedino su Labinjanima svi, cijela Istra vlaška, osim njih. Nije. Neko može... Mislim, ja sam slučajno. Aha. I nismo vam svi, ja sam uvijek mislila da smo svi vlahi. Ne! A ne, dakle ima i Vrbani, Vrbanš. Samo oni. Ovo drugi nije vidjeti. Ovo drugo nije vidjeti. Ovo drugo nije vidjeti. Da, to je tako da... A ovo je bez jake u Zagorju? Za njih ne znam, stvarno. Ne znam, kako kuma? Da, ne, čula sam, ali ne znam, nisam sigurna da oni imaju veze, dakle, s ovim, pa se ne bih usudila govoriti, dakle, o... Mislim da jezične veze... Ne, da, nisam vidjeti. Ali to nije taj termin, ta opozicija, dakle, se nalazi i na drugim područjima, uglavnom vlaška prema, dakle, starosjedijocima, ne toliko prema bezjecima, odnosno ne zovu se svi baš bezjecima. Tako da čini mi se da je to Crnkovićev izbor te riječi za u prevodima Harry Potter bio izvrstan, zapravo baš izvrstan. Jer je to vrlo vjerojatno, to je izvorno i znači, odnosno to i dolazi od toga što su kao, to su zapravo Nijemci. Oni su njima bili nerazumljivi, bili su bez jezika, bili su bez zaika. Pretpostavljam da je to... To je znači etimologija. Pa ja mislim da je, ja sam čitala nekoliko istraživanja koje su išli u tom pravcu. Nisam sigurna je li to baš tako, ali nekako mi se čini da bi možda i moglo biti uvjerljivo. Koliko su neko uvjerljivo, ne znam što kaže, drugi ovdje je jezikoslovac, ima sva sila, tako da bez strah bilo što i rekli. Trebalo bi pitati bezjake što misle o Crnkovićevom izboru. Ovi se... A on je Slavonac iz Požege, odnosno čak je inak od Požege. Ali evo, meni su dvije nove veze i sasvim sam... Čitam Harry Potter. Ne, na nebeskim boljama pa ću nešto posve drugo, ali da. Interesantno je kod gospodina Novaka ovaj dijalekt, ali govore Denis i Sandi. Za vrlo danas. Da. Imena su tako kako su 2016. godine. Zapravo nije Sandi, nego je Sandoka. Da, Sandoka. Dobio ime po onom liku iz serije o... Usaru iz Malezije. Malezijski tigar. Kebir Bezir.